Opoziciona Rizet Mečiti uveren je da podrška premijera Kosova Albina Kurtija može biti ključna za pobjedu u albanskom bloku na makedonskim izborima za parlament. Bitka je među konceptom Open Balkan, Soros i berlinski proces. Znači, na neki način bitka među Rama i Kurti u Makedoniji. Partije desnog centra okupljene oko Evropskog saveza za promjene očekuju da im se pridruži i druge stranke i naprave preokret na izborima. Mislim da imamo istečan rokot na gospodina Takmeti i Duji. Nema veće što da ponudi za glasačite Albanci, ko što i pokraj to mu dada 20 godini vlast. Recite Al Jazeera, Izet Mečiti, ponedeljak u 21.30.